Oblačno vreme sa povremenom kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 8 stepeni, tokom dana do 18. Slab južni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 999 milibara. Sutra u Novom Sadu takođe oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura biće 8, najviša dnevna do 10 stepeni. Severozapadni jak vetar duvaće brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak normalan 999 milibara. Narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo vreme nakon sutrašnjeg oblačnog i kišovitog dana. Od nedelje nas očekuje razvedravanje, a suvo vreme će trajati do srede kada nas opet očekuju oblaci i kiša. Jutarnje temperature će se u ovom periodu kretati od minus 1 do 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 8 stepeni u nedelju i sredu do 16 u utorak. Kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivanog uticaja biometeoroloških prilika. Mogući su glavobolja, reumatski bolovi i neraspoloženje.